O mreži autoputeva u Srpskoj, ali i njenom povezivanju sa regionom govorimo i u nastavku. Nedavno je u Beogradu potpisan memorandum o poslovnoj saradnji autoputeva Republike Srpske sa putevima Srbije i autocestama Federacije. On predviđa jedinstvene tag uređaje za naplatu putarine. Bliži se sezona godišnjih odmora, pa provjeravamo kada će ovaj sistem zaživjeti i hoćemo li na ljeto kraće čekati za naplatu putarine. Naš gost je Nedeljko Ćorić, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Autoputevi Republike Srpske. Dobro jutro. Dobro jutro i vam. Evo, gospodine Ćoriću, kada bi mogla zaživjeti ova, mi smo je nazvali, integrisana naplata putarine između Bosne i Hercegovine i Srbije? Pa ako bude sve kako smo planirali, nadam se da će biti prije početka ljetne turističke sezone, znači negdje tamo do u drugoj polovini juna mjeseca. Naši timovi rade sada na integraciji i puštanju u prvotni rad samog sistema. Očekujemo da neće biti nekih nepredviđenih okolnosti, da neće biti problema i da ćemo uspjeti uspješno da pustimo u funkciju, znači naplatu, jedinstvenu naplatu putarine sa Srbijom. Imamo već potpisan saradnju i već funkcioniše unutar sa federacijom i širit ćemo to dalje prema regionu. Generalno neki cilj i sve one aktivnosti koje su prethodile samom potpisivanju memoranduma i ulasku u ovaj, da kažem, projekat, generalni cilj je od Grčke do Slovenije, znači da sve autoputeve i naplate putarina stavimo pod jedan sistem i da sa jednim tagom možemo da prođemo cijelu tu destinaciju. To su dugoročni planovi, ali evo kada govorimo o povezivanju Republike Srpske i Federacije sa Srbijom, kako će funkcionisati konkretno sistem dopune tagova? Hoćemo li mi iz Republike Srpske moći da dopunjavamo tag u Srbiji i obrnuto? Ja sam to često govorio, mi moramo da se približavamo onome što već funkcioniše, znači nekom sistemu koji već funkcioniše u razvijenom svijetu, to je da plaćamo putarinu putem svoje kartice bankovne, znači da nesmetano vozimo, a putar nam naplaćuju ono što smo prešli i ono za što smo dužni da platimo. I ovaj sistem će funkcionisati isključivo na osnovu bankovne kartice koja se pohrani, znači na tag uređaj i prilikom prolaska sada kroz Republiku Srpsku, svoj dio naplaćuje Republika Srpska, kroz Federaciju, Federacija, kroz Srbiju, Srbija, kroz Crnu Goru, Crna Gora. Uglavnom, jedan tag povezane baze, bankovna kartica sa koje se skidaju sredstva i direktno se vrši plaćanje, znači upravljač puta kroz čiju teritoriju se prolazi. Ispravite me ako grešim, to nije sistem koji sada trenutno je uspostavljen u Republici. To nije sistem koji sada funkcioniše. Sad imamo jedan drugi sistem ovdje na našem području Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Međutim, mi smo bili u jednom zastoju jednostavno sa svim tim mogućnostima naplate. Nije se preduzeće u prethodnom periodu bavilo tim. Smatrali su da je to jedna od djelatnosti, ali da nije primarna. I zadnjih godinu dana se isključivo bavimo, pored svih drugih poslova, unapređenjem ovog korisničkog servisa i mogućnosti plaćanja putarine. Mi ćemo već u narednim danima da pustimo našu platformu koju smo u međuvremenu izgradili i koja podrazumijeva plaćanje putem također kartice, putem interneta, znači elektronsko plaćanje, elektronska dopuna tag uređaja, elektronsko naručivanje tag uređaja, dostava tag uređaja na kućnu adresu, znači sve te široka lepeza mogućnosti, znači da ljudi kupe tag uređaj i da izvrše dopunu tag uređaja, jer moramo priznati da je to danas jako mukotrpan posao kad treba da se dopuni tag uređaj i da se svrati na naplatnu kućnicu. Nije to ni nivo bezvrijednosti baš zadovoljavajući. Nismo zadovoljni s tim. Hoćemo to da mijenjamo, ali neke stvari se ne mogu promijeniti baš preko noći. Treba vrijeme i evo, to vrijeme smo iskoristili. Uskoro krećemo sa svim tim novinama i naši će korisnici moći to da koriste. I onda ćemo imati taj sistem i u Republici Srpskoj kao što imamo ovu platformu za Srbiju. Povezivanje tag uređaja sa bankovnim računom trenutno će, pretpostavljam, biti samo opcija, a uporedo će građani, vozači moći i da dopunjavaju tag uređaj kao i do sada na naplatnim stanicama. Tako je, tako je. Ali ovaj sistem, integrisani sistem naplate, znači moći će samo da funkcioniše sa bankovne kartice, neće moći funkcionisati na druge načine, jer jednostavno
platforma neće podržati neke druge načine. Znači, ali na vrijeme ćemo sve korisnike obavijestiti, znači šta je način, kako se vrši konfiguracija tag uređaja, kako se vrši dopuna tag uređaja i sve drugo što je neophodno. Neka naša iskustva koja mi imamo, anketni upitnici koje smo puštali na teren, pokupili, dobili informacije od vozača, znači u principu to je upravo ovo što mi sada radimo i njima je najlakše, znači jer to su ljudi koji stalno putuju, većinom najveći broj korisnika su oni ljudi koji svakodnevno putuju. I oni su već naučili u zapadnoj Evropi, znači da imaju karticu vezanu za tamo neki sistem naplate, znači da nemaju uopšte obavezu ustavljanja, stajanja, gubljenja vremena, znači razmišljanja o tome kako će platiti, da li imaju valutu u državi kroz koju se kreću, nemaju li, i oni jednostavno znaju da je to za njih najjednostavniji način plaćanja putarne i uopšte ne razmišljaju o tome. I sve to možemo očekivati u junu mjesecu? Pa sve to možemo da očekujemo. Sigurno, nadam se da će biti u junu. Ne očekujemo neke nepredviđene okolnosti, ali uglavnom bitno je da se dešava, da je tu pred nama. Evo, radimo na tome, je predano i možda bude i ranije. Vidjet ćemo na šta ćemo sve, na kakve prepreke ćemo naići. To su timovi ljudi koji radi na bazi stručnosti, razmjene iskustava. Oni znaju svoj posao i ja sam siguran da će to biti onako kako smo mi definisali neki sporazum. Republika Srpska i Federacija BiH već imaju jedinstvene tag uređaje. Kakve su rezultate, kakav je rezultat dala ova odluka? Pa, rezultati, ako gledamo u brojima, ja nisam zadovoljan, odmah da kažem. Ja sam očekivao da će mnogo veći broj korisnika izvršiti rekonfiguraciju tag uređaja i da će moći da koristi isti tag uređaj i na jednoj i na drugoj teritoriji. Međutim, za početak možda imamo velika očekivanja, da se razumijemo. Možda je u jednom dijelu, po meni je malo i sam sistem rekonfiguracije komplikovan. Radit ćemo na tom pravcu da to pojednostavljujemo. Znači, mislim da će ova platforma koju sada razvijamo biti jedan novi nivo mogućnosti da i našu saradnju sa autocestama Federacije podignemo na viši nivo, da napravimo jedan račun, znači za dva upravljača koji će biti razdvojen, znači da možemo na jedan brži i jednostavni način sa našim tag uređajem bez posebne rekonfiguracije, znači da se vozimo i kroz Federaciju i da plaćamo putarnu. Još jednom da podsjetimo naše gledaoce na koji način mogu da nabave tag uređaj, kako da ga koriste, gdje da dopune i da ga koriste ujedno i u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne. Mi smo imali akciju koja je trajala dva mjeseca od kraja decembra do kraja februara i moram da kažem da smo za ta dva mjeseca prodali više nego prethodne tri ili četiri godine tag uređaja. Znači, prodali smo oko 8000 tag uređaja. Naš je cilj i stalno to pokušavamo da objasnimo svima onima koji svakodnevno koriste autoput da to rade putem tag uređaja, odnosno da elektronski plaćaju put. I njihov je cilj da to rade isto zato što im je putarna jeftinija 15%. Odnosno, sa PDV-om dođe negdje oko 18%. Znači, ja evo još jednom pozivam sve one kojima je teško i mrsko da svrate, da kupe tag uređaj. To je jedan jednostavan postupak. Svrate na naplatnu stanicu, kupe tag uređaj, on je već konfigurisan, dopune ga određenim iznosom novca, postave na vidno mjesto i odmah po automatizmu mogu da voze i prolaze kroz naplatne rampe. Vrlo jednostavan način kako tag uređaj mogu da kupe na svim čeonim naplatnim stanicama autoputeva Republike Srpske. Evo, radimo na tome da to možemo da dostavimo i putem pošte, radimo na tome da ćemo otvoriti neke nove lokacije po gradu, to sam najavljivao, ali moramo mijenjati zakon da bismo, evo nažalost, takve neke stvari mogu da budu prepreka i zakonska, znači da bi mogli da postavimo sistem za dopunu tag uređaja na neku benzinsku stanicu, moramo da promijenimo zakon, jer zakon nam nije dozvolio da tu uslugu bilo ko drugi radi za nas, osim mi sami za sebe.
Da bi smo se povezali sa Srbijom autoputem, potreba nam je upravo taj autoput. U skladu sa tim, kako napreduju radovi na dionici autoputa od Sremske Rače prema Bijeljini, kada bi smo mogli očekivati završetak tih radova? Uvijek je teško pitanje kako radovi napreduju nekom planiranom dinamikom, ono što moram da kažem. Ima uvijek tu nekih novih elemenata, potreba za nekim novim projektovanjima. Jednostavno, mi smo na terenu, tu smo u susretu sa ljudima koji vjekovima žive na tom prostoru, stalno im nekako neki komoditet njihov i način života uskraćujemo i onda oni pokušavaju da dobiju najviše od onoga što bi moglo da im na neki način ne naruši njihov komoditet koji su do tada imali. I imali smo nekih zahtjeva tamo na toj trasi koje sada rješavamo. Nadam se da će to sve biti kako treba. Očekujem da dinamika radova bude u skladu sa projektom, da bi trebali negdje krajem 25. godine, ali evo, ako budemo imali ovi dodatni radova, već možemo ući, znači, i u 26. godinu, ali ja mislim da će to što je najvažnije biti završeno na vrijeme kada i sa srbijanske strane budu završene sve ove potrebne stvari da bi mogli da pustimo autoput od Bijeljine do Rače, jer složit ćete se sa mnom, ne vrijedi nam i da je danas završen ako ga ne možemo koristiti. I nećemo ga moći koristiti sve do onog trenutka dok se na srbijanskoj strani ne napravi integrisani granični prelaz. Tamo je tender završen, izabran je najpovoljniji ponuđač, kreću u izvođenje radova, treba će im negdje blizu 2 godine da se taj posao završi. Dakle, negdje po nekim mojim procjenama, mada će sam sebi što kaže dozvoliti da ja ne moram da budem 100% u pravu, jer u građevini je jako teško definisati okolnosti na koje svakodnevno nailazimo. I nije ovdje samo se ne gradi na teritoriji Republike Srpske, već se gradi na teritoriji Srbije i ne gradi se samo autoput, gradi se granični prelaz. Ali evo, po nekim našim procjenama i u razgovorima sa putevima Srbije, to bi trebalo da bude negdje sredinom 26. godine operativno pušteno u funkciju, znači u punom kapacitetu. Evo, ako bude vrijeme dozvolilo i ako izvođači budu mogli da prate neku bržu dinamiku, mi ćemo pokušati da to radimo i mnogo brže. Šta je sa daljim povezivanjem kada govorimo o autoputu Beograd-Sarajevo? Konkretno, dionica od Bijeljine do Brčkog, je li definisana ta trasa? Znamo da je bilo određenih problema i zastoja. Jeste, mi smo tu trasu davno definisali. Riješili smo imovinsko-pravne odnose na cijeloj dionici od Bijeljine do Brčkog, od Brčkog do Vukosavlja. Riješili smo imovinsko-pravne odnose od Vukosavlja do Johovca na ovoj trasi od Banja Luke do Beograda, koja prolazi kroz teritoriju Republike Srpske. Mi apsolutno nemamo ni jedan problem što se tiče imovinsko-pravnih odnosa. Tender je proveden, izabran najpovoljniji izvođač i za Vukosavlje Brčko i za Brčko Bijeljina. Sada je u toku evaluacija ponude od strane banke. Banka stalno traži neku dodatnu dokumentaciju koju mi dostavljamo i očekujemo finalno odobrenje od strane banke za finansiranje jednog i drugog projekta. Možda negdje do juna mjeseca. Stalno nam nešto oni pomjeraju rokove, pa ja pomjeram rokove. Nažalost, to je tako, ali nije jednostavno dobiti ta sredstva, znači od kineskih banaka, malo su komplikovane procedure, moramo da izmjenimo i neke zakone, znači, u tom smislu. Ali evo, u svakom slučaju, ja očekujem da ćemo u ovoj godini u punom kapacitetu početi jedan i drugi projekat. Takvi su nam planovi, takvi su planovi Vlade Republike Srpske. Usvojeni su nam ti planovi, znači, jel, trogodišnji, sada u godišnjim i trogodišnjim planovima ponovo sve to jasno definisano. I znači, tim bi dobili mogućnost da izgradimo sve ove dionice, osim dionice od Vukosavlja do Johovca, gdje još uvijek nemamo zvaničan stav od strane Evropske banke niti Fonda za Zapadni Balkan. Tu imamo jedan zastoj i nadam se da će se taj zastoj otkloniti. Zastoj ključno vezan za političke prilike u BiH i nadam se da to neće biti prepreka da
koridor 5C bude izgrađen kroz Bosnu i Hercegovinu, a taj dio od 30 km ostane nezavršen. Znači, u tom nekom duhu razmišljanja, znači da bi i ta dionica trebala vjerovatno uskoro dobiti neki svoj konačan epilog, pa da li će finansirati Evropske banke ili neke druge banke svijeta, vidjet ćemo i po kom modelu opet ćemo vidjeti, ali jednostavno to je projekat koji moramo da finaliziramo i da završavamo da bi imali jednu izvjesnost, znači vremena kada ćemo moći da koristimo, jer neće nam ništa vrijediti ako sagradimo dvije dionice pa jednu preskočimo, znači ili obrnuto i ostaće možda malo sporna ova dionica kroz Brčko distrikt, ali čini mi se da i to ide u jednom dobrom pravcu. U kom pravcu ide autoput Banja Luka-Prijedor? Šta je do sada urađeno? Banja Luka-Prijedor nije naš projekat, a iako mi učestvujemo na jedan drugi način, tu rješavamo imovinsko-pravne odnose i, Boga mi, pratimo i obilazimo radove na tom projektu i da ćemo mi kasnije biti korisnici tog izgrađenog autoputa kad istekne koncesija, znači on će pripast nam. Iako nam je važno kvalitet gradnje, izvođači radova, sve ono što se dešava na izgradnje same dionice autoputa, tamo se gradi autoput, znači mislim da su neki prvi 7 km uspjeli da urade nasip, sad se radi neki propusti, građevinski elementi na samom projektu, rješavaju se imovinsko-pravni odnosi i to je negdje pri kraju, koliko sam informisan. I mislim da će i taj projekat dobiti neki svoj konačan epilog nakon što opet Kineska banka odobri finansiranje. Za taj projekat još nije odobreno finansiranje od strane Kineske banke, ali kao što je javnosti poznato, to je projekat koji gradi koncesionar Shandong, znači isključivo će oni da upravljaju tim projektom narednih 30 godina. Oni su zaduženi za izvođenje radova, zajedno sa vladom, nadzor je izabran eksterni na tom projektu i mi negdje tražimo da se mi uključimo kao jedan od nadzora, zato što nad samim upravljanjem kasnije tom izgrađenom dionicom autoputa, zato što ćemo biti neko ko će to preuzeti i dalje održavati i upravljati tom dionicom nakon isteka koncesije. Gospodine Ćoriću, hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama.